U okviru slavskih svečanosti u gradu Istočno Sarajevo upriličen je sastanak gradonačelnika Istočnog Sarajeva Nenada Vukovića sa rukovodstvima Gradske uprave Novog Sada i opštine Herceg Novi. Razgovarano je o rezultatima dosadašnje i o planovima buduće saradnje. S obzirom da određene oblasti su jednostavno kompatibilne, a to se prije svega odnosi na oblast turizma, s obzirom da su jedan drugi grad i Novi Sad i Herceg Novi turistički interesantni, između ostalog i stanovnicima Istočnog Sarajeva Republike Srpske, ali također i naš grad ima ozbiljne ambicije kada je riječ o razvoju turizma na području Republike Srpske. Naravno da ćemo razgovarati i drugim vidovima saradnje, prije svega u oblasti kulture, s obzirom da smo jedan te isti narod i normalno je da naše veze osnažujemo. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković razgovarao je i sa ministrom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Srbije Zoranom Đorđevićem. Na neki način da se još jednom zahvalimo za ono što je vlada Srbije u prethodnom periodu od praktičnog postanka grada Istočnog Sarajeva, Srpskog Sarajeva, učinila, ali i o nekim segmentima savremenim vezano za određena ulaganja koja smo imali kao zajedničko ulaganje u razvoj infrastrukture na području našeg grada i naših opština, te da vidimo na koji način možemo sarađivati u narednom periodu, odnosno u periodu koji je pred nama. Povodom slavskih svečanosti grada Istočnog Sarajeva u Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo večeras u 19 časova počinje svečana akademija na kojoj će institucijama i pojedincima biti uručena priznanja za izuzetan doprinos razvoju grada. Pa evo da ponovim da je zahvalnicu grada dobio docent dr. Siniša Berjan za rad u oblasti obrazovanja i nauke na Poljoprivrednom fakultetu, odnosno na Univerzitetu Istočnom Sarajevu. Zlatnu plaketu Skupština grada dodijela je Predragu Lasici, posthumno, bivšem gradonačelniku koji je 2003. godine, nažalost, prerano umro. Zatim, najveće priznanje pobedu grada dodijelit ćemo vladi Republike Srbije za sve ono što je Srbija učinila za grad Istočno Sarajevo u prethodnom periodu. Slava grada Istočnog Sarajeva biće nastavljena sutra svetom liturgijom u crkvi svetog sveštenomučenika Petra Dabrobosanskog u Vojkovićima, a potom će biti obavljen obred lomljenja slavskog kolača. Slavu svetog Petra Dabrobosanskog grad Istočno Sarajevo dočekuje sa brojnim projektima koje je gradska uprava realizovala u saradnji sa upravama svih 6 gradskih opština. Gdje smo značajno pomogli realizaciju većeg broja saobraćajnica na području opštine Sokolac u iznosu od 750.000 maraka. Na području Istočne Lidže također smo realizovali i realizujemo projekte vezano za ulicu Meše Selimovića, kao i za realizaciju projekta izgradnje nove zgrade srednjoškolskog centra Istočne Lidže, odnosno gimnazije. Također su finansirali izgradnju objekta za komunalno preduzeće Komil u Istočnoj Lidži. To je jedan zajednički projekat koji će sigurno pomoći tom preduzeću da još i bolje funkcioniše. Na području Istočnog Novog Sarajeva smo u saradnji sa opštinom zacrtali da realizujemo izgradnju pomoćnog stadiona za fudbalski klub Slavija. Zatim sufinansiramo uređenje jezera u ovoj opštini, kao i u dogovoru sa Mitropolijom na području Istočnog Sarajeva da izgradimo, odnosno započnemo izgradnju duhovnog centra, odnosno mi smo planirali da za projekat i te neke početne aktivnosti obezbedimo 100.000 konkretnih maraka. Kad je riječ o opštini Pale, također smo značajno pomogli opštinu u smislu izgradnje infrastrukture, prije svega na rekonstrukciji kulturnog centra u Palama, kao i izgradnju tartan staze na Palama. Zatim na području opštine Istočni Stari Grad pomogli smo izgradnju vatrogasnog doma i prostora za smještaj dijela administracije opštine i policijske stanice, koja je nova policijska stanica na području Istočnog Starog Grada, i to, da kažem, i to je jedan od uspjeha u prethodnoj godini. I na području opštine Trnovo u toku je realizacija projekta rekonstrukcije, odnosno proširenja deponije u Krupcu, gdje smo jedan dio već para potrošili za
popravljanje sadašnjeg stanja na toj deponiji, ali i dio sredstava ćemo potrijebiti da je osposobimo da može funkcionisati u narednih nekoliko godina, odnosno dok se ne precizira tačna lokacija takozvane regionalne deponije u okviru strategije upravljanja otpadom na nivou Republike Srpske. Kao veoma značajne projekte, predsjednik Skupštine grada Istočnog Sarajeva Miroslav Lučić izdvaja izgradnju vatrogasnog doma u Istočnoj Liđi, za koji je opština obezbijedila lokaciju, a gradska uprava finansirala izgradnju objekta. Posebno značajan projekat je i projekat video nadzora na području grada Istočnog Sarajeva, za koji je gradska uprava izdvojila 300.000 maraka. Period između dvije gradske slave u gradu Istočnom Sarajevu obilježila je i omladinska olimpijada Olimpijada EOF, kojom je u svijet poslata slika da se Istočno Sarajevo može kandidovati za organizaciju svih velikih sportskih događaja. Vrijedna pomena je i biciklistička trka kroz Srbiju, koja je ove godine prvi put startovala iz Republike Srpske, odnosno iz Istočnog Sarajeva. Brojni pozitivni rezultati obilježili su ovu godinu u Istočnom Sarajevu, navodi predsjednik Skupštine grada Istočnog Sarajeva Miroslav Lučić, uz zaključak da će gradska uprava nastaviti da realizuje aktivnosti na dobrobit građana.